Od 4. do 9. avgusta Subotica će biti domaćin evropskog prvenstva u rvanju za kadete. Rvači će nastupiti u slobodnom i grčko-rimskom stilu za muškarce i u slobodnom stilu za devojčice. Prvenstvo je okupilo učesnike iz 37 evropskih zemalja sa ukupno 750 učesnika, takmičara, trenera, sudija i pratećih službi. Tim povodom u prescentru gradske kuće održana je konferencija za novinare. Da kažem, ideja da organizujemo kadetsko prvenstvo Evrope je u stvari nastavak tradicije koje Rvački savez Srbije ima unazad 10 godina da organizuje velika takmičenja i na taj način popularizuje rvački sport. Imamo ogromno poverenje u ljude koji vode Spartak, u gospodina Romića, gospodina Damjanovića, u grad Suboticu koji je dokazao da je grad sportova i na kraju krajeva u jedan ogroman turistički potencijal koji Subotica ima i sportski potencijal jer su bili organizatori takođe takmičenja. Kadetsko prvenstvo Evrope je u uzrastu od 15 do 17 godina. Rvački savez Srbije i naša selekcija očekuje osvajanje jedne od medalja i to bi bio nastavak tradicije, jer smo pre dve godine imali takođe medalju na kadetskom prvenstvu i poklopilo bi se sa očekivanjima nas u izvršnom odboru, jer kao što vidite i što pratite, seniorska rvačka reprezentacija doživljava svoju punu renesansu. Imamo svetskog prvaka, evropskog prvaka, imamo nosioca medalja na prvim evropskim igrama u Baku i mogu da vam kažem da se rvanje potpuno vratilo na stare staze uspeha i slave.